U klubu za stare u Staroj Pazovi Crveni krst organizovao je akciju merenja šećera u krvi i merenja krvnog pritiska. Ova akcija sprovodi se u okviru projekta HIL koji je nastao u saradnji Crvenog krsta Srbije i Federalnog crvenog križa Bosne i Hercegovine. Ideja projekta nastala je da se starijim licima obezbedi dostupnost zdravstvenoj zaštite jer veliki broj njih zanemaruje svoje preventivne preglede i praćenje osnovnih parametara zdravlja. Ja sam dijabetičar i imam visok pritisak, kontrolišem, imam terapiju redovno. Veoma sam zadovoljna, stvarno sve je na svom mjestu i prijatno osoblje i sve, apsolutno podržavam to. Da li vi redovno kontrolišete vaš šećer i krvni pritisak? Da, naravno, jer imam problem sa tahikardijom i to praktikujem i sa lekarom i u kućnim uslovima da izvršavam tog tipa provere. Prošle godine održane su dve obuke volontera na Letenci i u Sarajevu. Svaka organizacija ima formiran tim od 5 obučenih volontera, a timovi na terenu provjeravaju krvni pritisak i šećer u krvi, te u slučaju potrebe intervenišu obezbeđivanjem lekarskog pregleda. Ovim načinom provere zdravstvenog stanja starijih lica. Obezbeđuje se rano otkrivanje sistemskih bolesti. Cilj ovog projekta jeste da pomognemo našim starijim sugrađanima, znači sugrađanima od 65 godina, da im pomognemo da na što bolji način dobiju zdravstveno-preventivne usluge i savete kako da im, da kažemo, da sačuvaju svoje zdravlje. Projekat će imati i u julu završnu konferenciju i sa tim će se upotpuniti, da kažemo, projekat, ali će se nastaviti dani da se obeležavaju i iduće godine. Projekat HIL provodi se u organizacijama Crvenog krsta u 7 opština Sremskog okruga u Srbiji, u Pećincima, Irigu, Inđiji, Sremskoj Mitrovici, Rumi i Staroj Pazovi i u 5 kantona u Bosni i Hercegovini.